Trenutne zalihe krvi i krvnih derivata kojima raspolaže Niški zavod za transfuziju su na dvodnevnom ili trodnevnom nivou, što je dovoljno za stabilno snabdevanje zdravstvenih centara i pokrivanje hitnih stanja. Neophodno je istaći da ih je i neophodno stalno obnavljati kako bi ostale stabilne. Zbog toga ovim putem pozivamo sve naše sugrađane koji su zdravi i dobro se osjećaju u starosti od 18 do 65 godina da dođu i da ponude svoju krv. Niški zavod za transfuziju gotovo svakodnevno organizuje akcije dobrovoljnog davanja krvi sa društveno odgovornim kompanijama. Pa mi smo rešili da kažem, podržimo akciju onoga što je najvrednije, a to je ljudski život, i da i naši zaposleni i svakako i građani Niša daju dobrovoljnu krv. Sala Niškog zavoda za transfuziju krvi dostupna je dobrovoljnim davaocima svakog radnog dana od 7 do 19 časova i subotom od 7 do 14 sati, a svakog radnog dana nekoliko mobilnih ekipa je na terenu. Plan terenskih akcija dostupan je na sajtu zavoda.